أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلكه هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، وهو التمسك بظاهر الكتاب والسنة، فالحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيده، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا او يهميا او خارجيا او معتزليا او مرجئا او غير ذلك، ومن طوائف كثيره. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر قبل الله جل شانه منك سلامات السلام نقصني الله وقصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيك ويبيرية بويت الله تبارك وتعالى اسمكم بيازن شنمو يتمرتي وسم كوبراي مسلماني الله تبارك وتعالى مولي مدانا سوچن ودني كوي چه أمريتي da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Kao što smo rekli, počeli smo govoriti, odnosno rekli smo da pisac, nakon što je spomenuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proveo 10 godina u Mekki pozivajući ljude u tevhid, i da je posle 10 godina uriđa bih ili sama, to jeste da se desio događaj mi'arađa, i da je, i nakon što je spomenuo da je tu propisano 5 vakat namaza, i da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam klanjao u Mekki 3 godine, kaže: wa ba'daha umira bil hijrati ila Medine. A posle toga je poslaniku sallallahu alaihi wa sallam došla naredba da učini hijru u Medinu. Kaže: wal hijratu al intiqalu min baladi shirki ila baladi l'islam. A kaže, hijra je preseljenje iz mjesta širka u mjesto islama. Wal hijratu faridatun ala hadhihi al umma min baladi shirki ila al islam aw ila baladi al islam wa hiya baqiyatun ila an taqum al sa'ah. Akaje, hijra je obavezna ovom ummetu, to jest da učini preseljenje iz mjesta širka u mjesto islama, i to jest taj propis ostaje sve do sudnjeg dana. A posle toga je spomenuo dokaz ovome koji ćemo spomenuti kasnije. Znači, ovdje je pisao da mu sallallahu alejhi ve sellem smo je spomenuo da je posle toga naređeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da učini hidžru. I sira Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem znamo da je hidžra poslaniku sallallahu alejhi ve sellem preseljenje iz Mekke u Medinu. Da muslimani nakon što nisu mogli da ispoljavaju vjeru u Mekki i nakon što su bili mnogo iskušavani, a to vidimo i sira Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, učinili su hidžru, to jest preselili su u Medinu. Znači, preselili su mjesto gdje su mogli da ispoljavaju Allahu tabaraka wa ta'ala, da Allahu tabaraka wa ta'ala ispoljavaju vjeru. Međutim, hijra kao hijra, cijene sestre, ono što je bitno da znamo, jeste da to nije samo historijski događaj, nego da je to islamski propis. Znači, hijra nije samo historijski događaj, nego je to nešto što je propis, i kao što je spomenuo pisac, ona ostaje sve do sudnjeg dana. I to je ono što je ovdje sada, da kažemo, spomenuo, odnosno o tome je govorio, znači bazirao se na govor o hijri i o važnosti i o bitnosti hijre, i spomenuo ovo što je spomenuo. Hijra jezički znači napuštanje. Znači, jezički hijra znači napuštanje. Međutim, dok terminološki znači ono što je došlo u govoru šeha, a da je to preseljenje iz mjesta širka u mjesta, iz mjesta u kojem vlada širk i kufr, na vjerstvo, u mjesto u kojem vlada islam. Ono što je uzrok ove naredbe jeste, ja ću naravno ovdje skratiti svoj govor, jer kada bi govorili opširnije, znači ne bi mogli da završimo s ovim dijelom, pa ću skratiti koliko mogu, a to je da je uzrok ovog propisa mogućnost ili nemogućnost ispoljavanja vjere. Što znači, ako muslimani žive u mjestu gdje ne mogu da ispoljavaju svoju vjeru, obaveza im je da učine hijđuru, to jeste da presele u mjesto gdje mogu da ispoljavaju svoju vjeru. Znači, mjerilo je mogućnost ispoljavanja ili nemogućnost.
Što znači da ako bi musliman boravio iz određenog razloga među nevjernicima, međutim, nema nikakve smetnje da ispoljava javno vjeru. Znači da javno ispoljava vjeru. Njemu je dozvoljeno da kažemo da ostane tu, da boravi. I hijđra mu nije obavezna. Međutim, jeste pohvalna. Međutim, iz određenog razloga, ako ode, znači može da boravi, ako može da ispoljava vjeru. Međutim, ako se nađe u mjestu ili sredini gdje ne može da ispoljava vjeru ili gdje se boji za svoju vjeru da će biti iskušan, onda mu je obaveza da to mjesto napusti. I to je bilo, znači to je razlog zašto su muslimani Mekke napustili Mekku i zašto su otišli u Medinu. To jeste zato što nisu mogli da vjeru ispoljavaju. Što znači isto danas, ako bi muslimani negdje živjeli, ili ako bi se musliman našao negdje da živi, međutim ne može da ispoljava vjeru, onda mu je obaveza da učini hidžu. Obaveza mu je da učini hidžu. Znači mjerilo je šta? Mjerilo je mogućnost ili nemogućnost ispoljavanja vjeri. Međutim ono, Allah vam dao svako dobro, što želim sada ovdje da kažem, jeste da od značenja hidžre jeste također da čovjek napusti, da kažemo, onu sredinu. Znači ne mora biti mjesto, grad, nego da napusti onu sredinu. Ili da napusti društvo u kojem ne može da ispoljava vjeru ili u kojem se boji za svoju vjeru. Znači tu mu postaje obaveza napuštanje toga mjesta. Ako ne može određenu obavezu, određenu faridu, znači određeni farz, određeni vađib da ispunjava, postaje mu obaveza napuštanja takvog mjesta. Zašto? Znači, zato što je obavezan da izvršava ono što mu je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, naredio. Zato da pod ovo, po značenju ovoga dolazi i napuštanje, da kažemo, bilo da se radilo društva, da spomenem ovdje kao društva, u kojem čovjek ne može da ispolja vjeru ili se boji da će ga to društvo odvesti u iskušenje. Kao što je od značenja hijdžre također da čovjek ostavi ono što je Allah tabarak wa ta'ala zabranio. Jer cilj je hijdžre, kao što ste mogli vidjeti svega spomenuto, da se čovjek udalji od stvari koje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala zabranio. I zato kao što je došlo u sahihu imama Buhari, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže wal muhađiru man hađara ma naha Allahu an. A kaže muhađir je, znači od značenja muhađira, znači a muhađir je onaj koji ostavi ono što je Allah jalla šanuhu zabranio. A muhađir je onaj koji ostavi ono što je Allah jalla šanuhu zabranio. Pa je tako i u drugim hadisima došlo da je ibadet Allahu tabaraka wa ta'ala u vremenu smutnje i u vremenu tegobe i teškoće, kaže kal hijjaratin ilaje, poput hijjare meni. Znači, ko obožava Allaha tabaraka wa ta'ala u vremenu tegobe, u vremenu smutnje, u vremenu iskušenja, kao što je današnje vrijeme, pogotovo za jednu muslimanku, za jednu muminku, znači on ima nagradu, znači u svom pridržavanju vjere u tom vremenu, kao da je učinio hijđru Allahom poslaniku sallallahu alaihi, Znači to je od značenja hijđre. I svako naj, znači koji ostavlja nešto radi Allaha tabaraka wa ta'ala, cijene sestre, treba da zna da to ostavlja Allaha radi. I da Allah tabaraka wa ta'ala ga neće ostaviti. Nego onaj ko nešto ostavi radi Allaha tabaraka wa ta'ala radi, uzvišeni Allah jalla šanu će mu to nadoknaditi sa boljom stvari. I zato vidimo ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji su ostavili Mekku, ostavili svoje mjesta, ostavili svoje kuće, ostavili svoje metke, međutim došli u Medini i opet dobili i imali ono što su imali ili da kažemo više od toga. I zato onaj koji ostavi nešto radi Allaha, Allah će mu to nadoknaditi sa boljom stvari. Jer subhanallah, ako zamislite koliko Allah dželle šanuhu se brine, koliko Allah dželle šanuhu voli nekoga kada neko ostavi neku stvar radi njega subhanahu wa ta'ala. Koliko Allah dželle šanuhu voli nekoga i koliko se brine onome kada neko ostavi neku stvar radi njega subhanahu wa ta'ala. I zato ako ostaviš nešto radi Allaha tabaraka wa ta'ala radi, ako budeš saburala neku stvar radi Allaha tabaraka wa ta'ala radi, nemoj misliti da će Allah tabaraka wa ta'ala ostaviti. Nemoj misliti da Allah dželle šanuhu to neće nadoknaditi, da ti to neće nadoknaditi sa boljom stvar. Jer ovo, znači ono što je poenta, jeste da kažemo što je suština našeg života, našeg življenja, jeste da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala bude zadovoljan sa nama. Nakon ovog govora, pisac nam sallallahu alejhi ve sellem usmjerio spomenuo dokaz obaveznosti hidžre. Dokaz obaveznosti hidžre, odnosno spomenuo je ajete iz sure An-Nisa 97. 98. i 99. ajet, u kojem uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala govori o grijehu onih koji nisu učinili hidžru iz Mekke u Medinu.
to jeste koji su ostali potlačeni i koji nisu mogli da vjeru ispoljavaju, nego koji su morali da čine onako kako su mušljici tražili od njih. To njihovo ostavljanje u Mekki nije im bilo opravdanje. Obratite pažnju, to njihovo ostavljanje u Mekki i nemogućnost ispoljavanja vjere radi mušljika nije im bilo opravdanje da je uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala ne kazni, da je nekazni kada su im uzimane duše, to jeste da je Allah Đerlašanu također nekazni na ahiretu. Zašto? Zato što su mogli da odu negdje i da obožavaju Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog. Da ostave Allaha tabaraka wa ta'ala radi Allaha gospodara nebesa i zemlje. I zato uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kada govori o njima, kaže innal ladhina tawafahumul malaikatu wa zalimi anfusim qalu fima kuntum. Kada meleki budu uzimali duše onima koji su se ogriješili prema sebi, zalim enfusihim, znači misli se koji su griješili prema sebi, koji su bili griješni, koji nisu vjeru ispovijedali. Radi koga? Radi mušrika Mekke. Kalu fima kuntum. Meleki će im reći gdje ste vi bili. Oni će reći bili smo mustad'afina fil ard, mi smo bili potlačeni. I uistinu oni su bili potlačeni. Znači nisu ispoljavali vjeru radi mušrika, radi straha od njih. Pa će im meleki reći kalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, zar Allahova zemlja nije bila široka pa da učinite hijđru, da učinite hijđru u njoj. To jest ako tu nisi mogao da obožavaš Allaha tabarak wa ta'ala, zar nisi mogao potražiti drugo mjesto da tamo obožavaš Allaha tabarak wa ta'ala. I zato pogledaj, Allah se smilovao i dao ti svako dobro, kako to nije opravdanje da i meleki ne kazne i da ne budu kažnjavani i da ne budu na sudnjem danu kažnjavani. Znači, nije im to opravdanje. I zato isto danas kada neko kaže ja živim u takvoj sredini, ne mogu. Ili ja radi ovoga ne mogu. Ili radi porodice ne mogu. Ili radi društva ne mogu. To nije opravdanje. Zašto? Zato što ti Allah Đelešanu naredio i postoji mjesto gdje to možeš da činiš. Onda uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže فَاُلَٰئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. I kaže, ovo su oni kojima će boravište biti جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. A kaže, loša li je to prebivalište. Znači ono što je, bitno jeste da to ta njihova stvar, znači nije im bilo opravdanje. I zato, cijene sestre, znači radi Allaha tabaraka wa ta'ala treba čovjek da se žrtvuje radi Allaha tabaraka wa ta'ala vjere. Jer mi tražimo nešto što je skup, nešto što je veliko, a to je džennet. A hoćemo da ga zaradimo sa malim stvarima. Hoćemo da ga zaradimo da ne budemo iskušani, da ne budemo imali iskušenje i tako da ne može. I zato, kako je lijepo rekao Šejh Ali Tantavi, jedan veliki učenjak i književnik također, znači mimo što je bio učenjak, što je bio kadija, što je bio faqih, pravnik, bio je književnik. I jedno od svojih rečenica kaže, jedna lijepa misao koja mi je sada pala na pamet, gdje kaže, kada dajemo sadaku, kada dajemo siromahu, kaže, gledamo ono što imamo sitnih para da damo. Znači uzmeš ruku, vučeš u džep, pa izadiš, pa ako imaš 5 maraka, ako ima marka, ako ima 50 pfeninga, ti ješ dat 50 pfeninga. Znači gledaš najmanje da daš. Kaže, gledamo najmanje da damo, a od Allaha tražimo džennet firdaus. Od Allaha tražimo najviše. Kako malo dajemo, a kako mnogo tražimo. I mi tražimo džennet koji je vječan, čije prostranstvo koliko su nebesa i zemlje. Tražimo Allahu Đelešanu zadovoljstvo. Tražimo gledanje u Allahu Đelešanu u lice. Međutim, u svemu tome ne želimo da trpimo radi Allaha tabaraka ta'ala. I zašto je to trpljenje? Zašto su iskušenja? Osim radi ove robe, osim radi cijene. Radi cijene koja je velika. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori onima koji su bili iskušavani na sudnjem danu, kaže u hadisu koji zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu, kaže na sudnjem danu oni koji nisu bili iskušavani, oni koji nisu bili iskušavani, kada vide kolika je nagrada oni koji su iskušavani, kaže poželit će da su im se mesa na dunjalku kidala plještima. Da su im se mesa kidala na dunjalku plještima radi velike nagrade oni koji su bili iskušavani. Pa nakon što je naveo znači ove ajete, pisac je Damosalva Đelešanu smunio spomenuo riječi Bagavi, poznatog šafijskog pravnika, mufesira, gdje kaže sebebu nuzuli hadir ajef il muslimina alladina bi makke lam juhađeru. Kaže, povod objave ovih ajeta jeste radi muslimana koji su bili u Mekki, koji nisu učinili hijđru. To jeste njihovo korijenje u ovim ajetima je došlo, znači je došlo ukor muslimanima koji su bili u Mekki, ali koji nisu učinili hijđru. Kaže, na dahu bismil iman, on je pozvao imenom imanom, aludirajući na ajde, Allah Đelešanu kaže, ja ibadi alladina amanu, inna ardi wasi'atun, fatuhađeru fiha. O moji robovi, zaista je moja zemlja široka, pa činite hijđru u njoj. I također poslije toga, znači da ovaj propis ostaje sve do sudnjeg dana, pisac je da mu sallallahu alejhi ve sellem spomenuo hadis,
odnosno dokaz sunnata koji zabilježi imam Ebu Davud u svom sunanu, gdje kaže od dalilu ala l-hijrati mena sunna qavnuhu sallallahu alaihi wa sallam, a dokaz za hijru i sunnata Allahu posanika sallallahu alaihi wa sallam, su riječ posanika sallallahu alaihi wa sallam, la tanqati l-hijratu hatta tanqati at-tawba, wala tanqati at-tawbatu hatta tatlu al-shamsu min maghribiha. Kaže, neće prestati hijra sve dok ne prestane tawba. To jest neće hijra, njen propis prestati biti važeć, sve dok ne prestane važiti propis teube, pokajanja. A kaže, teuba ne prestaje, kaže, sve dok sunce ne izađe sa zapada. Sve dok sunce ne izađe sa zapada, to jeste, propis hijđere ostaje sve do, ostaje sve do sudnjeg dana. Posle toga je pisac, da mu se Allah dželešanu usmiluje, ukazao, na stvari koje su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem naređene, u Medini. Jer ono što smo vidjeli jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u Mekki 10 godina pozivao ljude u temhid, a da mu je poslije 10 godina naređen namaz, da je u Mekki klanjao 3 godine namaz. Pa onda pisac kaže: "Falamma istaqarra bil Medina umira bi baqiyati shara'i' al-Islam." A kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, to jest kada se smjestio u Medinu, onda je došla naredba drugih šariatskih propisa, odnosno drugih propisa islama, mislu zekati, wasawmi, walhajji, waladani, waljihadi, walamri bilma'rufi, walnahi anil munkar, vagajli dhalik min šara'i al-islami, ahada ala hada 10 senin, vatufija salavatullahi wasalamu alihi, vadinuhu baqin, vahada dinuhu. Kaže, nakon što je boravio u Medini, znači nakon što je smjestio se u Medini, nakon što se smjestio u Medinu, propisani su mu drugi propisi šarijata, kao što je zekat, kao što je post, kao što je hađ, kao što je ezan, kao što je džihad, kao što je naređivanje na dobro, odvraćanje od zla i druge stvari propisa. I kaže, ovako je ostao u Medini 10 godina i preselio je salavatullahi wasalamu alejhi, znači u Medini, vadinuhu baqin, a njegova vjera, odnosno vjera sa kojom je došao, je ona je ostala. Znači, ono što iz ovoga možemo vidjeti i zaključiti jeste da ibadeti poput zekata, poput posta i poput hađa, ezana i džihada da su propisani u Medini, dok je većina, znači, stvari koji su vezani za poslanikova sallallahu alejhi ve sellem boravka u Mekki je bio poziv u tevhid, znači jedino pozivanje u tevhid. Što ne znači da poslanik sallallahu alejhi ve sellem i u Medini nije pozivao u tevhid, nego u Medini su došli, znači većina propisa je objavljena u Medini. Ovo također, ovdje vam mogu spomenuti, Allah vam dao svako dobro, da ono što vam je poznato da se kuranski ajeti dijele na mekanske i medinske ajete. I zato na početku skoro svake sure u prijevodu Kur'ana stoji i piše da je pomenuta sura u mekanske ili medinska. Šta znači da je određena sura mekanska ili medinska? To znači da li je objavljena prije hijđre ili poslije, ili objavljena poslije hijđre. Znači, ne misli se, znači da vam ovo bude jasno, znači ne misli se da je objavljeno u Mekki ili Medini, nego se misli je li objavljeno prije hijđre ili objavljeno poslije hijđre. Zato što postoje neki ajeti koji su objavljeni u Mekki, znači kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio nakon hijđre, međutim ti ajeti se smatraju medijskim ajetima. Znači mjerilo je, znači da li su objavljeni prije hijđre ili poslije hijđre, i to je ispravno mišljenje kod islamskih učenjaka, znači da je to mjerilo ajeta koji se zovu mekanski ajeti i medijski ajeti. I ono što možete vidjeti da je odlika mekanski ajeta jeste da govori o tevhidu, da govori o zabrani širka, da govori o sudnjem danu, da govori o detaljima sudnjeg dana. Međutim, ono što je odlika medijski ajeta jeste da oni govore o propisima. Zatim, ono što ovdje pisac naglasio da mu Allah dželešanu usmiluje jeste da je rekao da je njegova vjera ostala. Odnosno, znači ovo ono što nam je prenešeno u Kur'anu i sunnatu, da je to vjera poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje je pisac spomenuo, da kažem, riječi ili izraz ili rečenicu, kao god hoćete, znači koji su od velikog značenja. I zato želim da obratite pažnju na to, jer je to, da kažemo, velika stvar, znači ko spozna ovu stvar, spoznaje mnogo dobra, a to je da pisa da mu sallallahu alejhi ve sellem usmiluje, kaže, la hayra illa ma dalla al-ummata alayhi, wa la sharra illa haddaraha minhu. Kaže, nema hayra, a da poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoj ummet nije uputio na njega, niti ima zla, a da poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoj ummet nije upozorio na to zlo. Znači, ovo dobro zapamtite. La khayra illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa haddara minhu. Niti ima zla, a da poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoj ummet nije upozorio na to zlo. I zato ova vjera, cijene sestre, znači ono što nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao, ono što poslanik nije praktikovao, ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije preporučio, to ne može da bude Allahu dželle šanuhu vjera. I ono što nisu, da kažemo, što nisu poznavali ashabi. I zato mnoge stvari,
znači koje danas ljudi čine od novotarija, znači možemo odgovoriti jednim jednostavnim dokazem. Znači sa jednom jednostavnom, da kažem, jednim jednostavnim razumskim dokazom. A to je da kažemo, znači ovdje napominjem kada je u pitanju vjera, ne kada je u pitanju dunjaluk, nego poimanje vjere. A to je da kažemo da li to, na primjer kada govorimo o ljudima, na primjer određenim stvarima kao što su mevludi, kao što su, jednostavno samo da kažemo, dobro, je li to činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Je li to činio Ebu Bekr, Omer, Osman i Ali radijallahu ta'ala anhu? Ako kažu da su to učinili, onda ćemo učiniti. A kogod imalo zna, zna da poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr, i Omer, i Osman, i Ali radijallahu ta'ala anhu nisu učinili. Znači da nisu učinili te novotarije. I zato mnogi novotarije od jakih dokaza u, da kažemo, u razgovoru sa ljudima koji pozivaju u razne novotarije, jeste da kažemo ovu stvar. Bilo da se radilo o ubjeđenju, o stvarima novotarijama o akidi, kao što sam spomenuo o stvar, znači gdje kažu oni koji negiraju uzvišenost Allaha tabaraka wa ta'ala na njegovim stvorenjima, gdje kažu ako kažeš Allah je gore, to znači Allah se odredio mjesto, ako kaže ako se Allah odredio mjesto, to znači da je Allah u vremenu, da je Allah u prostoru i tako. Dobro, da li je te riječi govorio Abu Bekr, Omer, Osman, Ali? Nije govorio. Oni su govorili kako? Allah iznad nebesa, Allah iznad arša i to i to. Znači kada su pitanju stvari koje su vezane za ibadet, da kažemo, razumiješ li, zajednički zikr. Neko će sada raspraviti. Dobro, je li poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio zajednički zikr? Je li poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio, je li poslanik, jesu li ashabi činili, pravili poslanik sallallahu alejhi ve sellem mevlud? Jesu li činili novu novotariju? Jesu li učili hatme? Jesu? Znači, odgovor je da kažemo, znači da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to činio i da to nisu činili, da to činili nisu ashabi. I zato je ovo, znači velika rečenica, a to je da nema hajra, a da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije svoj umet uputio na taj hajr, niti ima zna da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije upozorio ljude, da nije upozorio na to, da nije upozorio na to zlo. I ono da kažemo što je velika šubha, odnosno šejtanski znači namjera kada prilazi ljudima sa novotarijama, a to je da ljude odvraća od sunnata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer kao što je došlo u govoru Selefa, da se među ljudima nikada neće pojaviti neka novotarija, a da neće nestati toliko, da neće nestati toliko sunnet. I to je uistinu tako. I zato ona predaja koju sam spomenuo, da se ljudi okupili da čine zikr zajedničke, pa je došao Abdullah ibn Mas'ud i rekao im, znači, ma esra ma dalaltum, kako ste samo brzo zalutali. Znači, u jednom od rivajeta Abdullah ibn Mas'ud im je rekao, ittabi'u wala tabta'idu faqad kufitu. Slijedite, a nemojte uvoditi novotarije, jer vam je dovoljno ono što vam je došlo. Slijedite, a nemojte uvoditi novotarije, jer vam je dovoljno ono što vam je došlo. I zato, na primjer, kada ljudi dolaze sa novotarijem u ibadetu, znači ova mubarek noć, ovaj mubarek dan, ovo mubarek djelo i tako dalje. Ako pogledamo sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i mudrost šerijata, znači vidjet ćemo da onaj koji najviše želi ibadeta, koji želi mnogo ibadeta, ne može da čini ibadeta više nego što je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa, na primjer, čovjek hoće hajr. Hoće čovjek, na primjer, hajr kada u pitanju namaz. Hoće da se približa Allahu dželle šanu, mimo farzova. Dobro, klanjaj sunnet. Hoće mimo sunneta, dobro, evo klanjaj na file. Koje na file? Klanjaj duha namaz. Hoće više od duha namaz, evo ti klanjaj noćni namaz. Dobro, noćni namaz. Možeš li klanjati noćni namaz onoliko koliko je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Možeš li klanjati noćni namaz toliko da ti noge otiču kao što je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Hoćeš da postiš? Evo posti, znači evo posti mimo Ramazana 6 dana Ševala. Hoćeš mimo Ševala, evo posti 3 dana u jednom mjesecu. Hoćeš više od toga, evo posti svako drugi dan, posti Davudov post, ko što je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hoćeš da čini zikr, evo čini jutarnji zikr, čini večernji zikr, ko što je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ko što su činili ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači hoćeš to čini. Znači čovjek bi vidio da mu je uistinu dovoljno ono što je došlo u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, šejtan želi da odvede ljude od tog hajra, da želi da odvrati ljude od tog hajra i onda im prilazi sa novotarijama, znači sa stvarima koje nije činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bilo da se radilo o ubjeđenju, bilo da se radilo o djelima, i onda ljudi to čine, a ostavljaju sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa tako dođe čovjek i kaže ja, meni je šejh dao takozvani virt, znači da učim određenu ovu suru 16 puta, ovu suru 14 puta, ovu suru 13 puta, ovaj salava 27 puta i tako dalje, ovo, znači sve ima nekoliko puta. Dobro, činiš li jutarnji zikr, učiš li večernji zikr, na što je uputio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže naučim. Znači naučiš ono što ti je preporučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a učiš ono što ti je rekao neki šejh koji možda ne zna ni sufaru, što ti je rekao uči Rabi Jeser 13 puta, uči ovo 16 puta i tako dalje,
Znači, da Allah Đelešanu sačuva od takvog dalalata i od takve zabude. Poslanik alejhi salatu vesselam uputio na zikr, uputio na ovo, uputio na ovo, ti ostavljaš to, uzmaš ono na što te uputio, znači neko ko ne zna Allahu i tabarik wa ta'ala, Allahu i tabarik wa ta'ala vjer. I zato još jednom ponavljam i kažem da je ovo velika riječ, odnosno velika rečenca gdje kaže da nema hajra, a da poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoj ummet nije upozorio na taj hajr, da nije uputio na taj hajr, niti ima zla, a da nije svoj ummet upozorio od tog zla. Kaže, wal hajru alladhi dallaha alejhi at-tauhid, i onda želi ponovo pisati celu dijelu na važnost tevhida, to je kada kaže, a hajr na koji je uputio, to je tevhid. Znači, to je prije svega tevhid, wa jami'u ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. I sve ono što Allah dželle šanu voli, sa čim je zadovoljan. وشرك الذي حذرها وشر الذي حذرها منه الشرك وجميع ما يكره الله ويبا اكاجي انه ازنا كوي upozorio jest shirk i sve ono što Allah dželle šanu prezire i sa čim Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan. Onda je posle toga pisao da Musa dželle šanu smrio ukazuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslan i ljudima i džinima i da je obaveza i ljudi i džina da budu znači pokorni poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da njegovo poslanstvo obuhvata i ljude i džine. A to je kada kaže ba'athahu Allahu ila an-nasi kaffatan, poslao ga je svim ljudima, znači svim ljudima. Odlika, znači ono što je bilo osobina prijašnjih poslanika jeste da su bili slati samo svojim narodima. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslan cijelom čovječanstvu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže datom je pet stvari koji nisu dati poslanicima prije. Znači, spominjući svoje specifičnosti. Pa kaže, وَكَانَ النَّبِيُّ يَبْعَثُ إِلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَّةً وَبُعِثُ إِلَىٰ النَّاسِ عَامَّةً. Kaže, poslanici prije su slati svojim narodima. A kaže, ja sam poslan cijelom čovječanstvu. Kaže, وَفْتَرَدَ طَاعَتَهُ عَلَىٰ جَمِيعِ الثَّقَلَيْنِ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. I kaže, Allah Đelešanu učinio obavezu pokornost njemu, svim ljudima i svim džinima. I onda je spomenuo dokaz za to, znači prije svega, odnosno spomenuo je ajet sure A'raf 158, gdje uzvišeni Allah dželešanu kaže, reci o ljudi, ja sam vam poslanik svima, to jeste cijelom čovječanstvu. Kaže, وَكَمَّلَ اللَّهُ بِهِ الدِّينَ, i Allah je sa njim upotpunio vjeru. To jeste Allah dželešanu je sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem upotpunio vjeru. I nema ništa da se u vjeru poslije toga doda, nego poslanik je upotpunio. I sve ono što je poslije, znači to je dodatak. I zato je spomenuo ovdje ajet gdje uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže, treći ajet u suri Al-Maide, gdje Allah dželle šanuhu kaže, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ja sam danas upotpunio vašu vjeru i upotpunio sam svoju blagodat prema vama i zadovoljan sam da vam vjera bude islam. Znači, Allah dželle šanuhu je upotpunio mu vjeru i nema neko da dođe sada i kaže, pa treba i to raditi. Znači, ono sa čim je došao poslanik alejhi salatu vesselam, ono što je praktikovao, na što nas je uputio, znači to je dovoljno. Znači, to je dovoljno i to je potpunost vjere sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. I zato je zabilježio ovaj ajet, danas sam vjeru vašu potpunio. Znači, ovaj ajet kada je čuo jedan ehlul kitabija, kao što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, došao je Omeru radijallahu ta'ala anhu i rekao je, kaže, tako mi Allaha, kad bi mi imali ovakav ajet u svojoj knjizi, kaže, mi bi dan kada je objavljen ovaj ajet uzeli za praznik. Mi bi taj dan u kojem je objavljen ovakav ajet uzeli za praznik. To jeste, toliko bi se radovali da Allah Đelešanu upotpunio i da je sačuvao našu vjeru. I ovo je od ajeta, znači, s kojih se vidi opasnost činjenja i uvođenja i praktikovanja novotarija. Zatim je pisac da mu sallallahu alejhi ve sellem usmiluje spomenuo dokaz smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, wad dalilu ala mautihi qawluhu ta'ala, kaže, dokaz da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro jesu riječi Allaha tebareke ve ta'ala, innaka mayyit, ti si mayyit, to jest ti ćeš umrijeti, wa innahum mayyitun, i oni će, ti ćeš umrijeti i oni će umrijeti, a zatim ćete se kod svog gospodara sporiti. Znači, ovo ukazuje na smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I svi ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bili vjerovani i ubjeđeni da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro. Međutim, pojavilo se posle toga sekte i pravci, pogotovo to je prisutno, znači, kod onih koji sebe nazivaju dervišima, sufijama, koji kažu da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije umro, nego da je prisutan i svojim tijelom i svojom dušom. I naćete na mnoge od njih koji spominju keramete svog šeha da kažu, i sreo je poslanika sallallahu alejhi ve sellem u javi.
poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao u javi. I čak znači ja znam neke ljude savremenike, a neki njihovi šihove koji tvrde da su se susreli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da Allah tebareke ve teala sačuva takve zablude, jer nikada nije spomenuto znači ni u kakvoj predaji da iko da sahaba tvrdio da je da iko od njih vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti Abu Bekra, niti Omer, niti Osman, niti Ali, niti bilo ko drugi, niti od sahaba, niti od tabina, niti od tabi tabina, nego to posle toga se pojavili ti neki kojima dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da Allah tebareke ve teala sačuva od njih i od takvih šejtana u ljudskom obliku. Zatim posle toga pisa da mu sallallahu alejhi ve sellem usmilo i kaže: "Vannasu idha matu yub'athun." A ljudi kada umru, onda će biti proživljeni. Ovdje je pisa da mu sallallahu alejhi ve sellem usmilo je spomenuo, znači pitanje proživljenja, aludirajući sa tim da će ljudi biti proživljeni, kako bi bili pitani jesu li radili ono sa čim su i došli poslanici. Jesu li činili ono sa čim su i došli poslanici. I zato onda pisa spomenuo ovdje dokaze proživljenja, dokaze da će ljudi biti proživljeni i spomenuo dokaze proživljenja. Wa ba'da al-ba'thi muhasabuna wa majziyuna bi a'malihim. A posle proživljenja će davati polagati račun i bit će nagrađeni ili kažnjeni za svoja, bit će kažnjeni za svoja djela. I također je spomenuo ajet 21. ajet iz sure i sure An-Najm. I onda je spomenuo da onaj ko porekne sudnji dan, da je takva osoba nevjernik. Kaže: "Omen kezdeba bil ba'thi kafar." A onaj ko zanijeće proživljenje na sudnjem danu, on je nevjernik. Sad im je otišao u nevjerstvo. Još jedno ovdje napomnijem i kažem da je ovo sve pisa spomenuo sa ciljem da kaže da je da proživljenje dolazi, da će kako bi ljudi bili pitani da li su slijedili poslanike s onim sa čim su i poslanici salavatullahi wasalamu alejhim poslani. I onda je spomenuo ovu, da kažemo, stvar, kaže: "Wa arsala Allahu jami'a ar-rusula mubashirina wa mundhirin." I Allah dželle šanuhu je sve poslanike slao kako bi donosili radosne vijesti, kako bi upozoravali. I dokaz za to je, kada je spomenuo 165. ajet sure An-Nisa, gdje uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže: "Poslanici koji su donosili radosne vijesti, koji su upozoravali, kako ljudi ne bi li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul." Kako ljudi ne bi imali dokaz, kako ne bi imali dokaz nakon poslanika, to jest kako ne bi rekli nismo znali ili nismo ovo ili nismo ono. I onda je ukazuje da sve ono sa čim su došli poslanici, znači da je sve njihov poziv bio jedan. Kaže: "Wa awwaluhum Nuhun alayhi salam wa akhiruhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa huwa khatamun nabiyyin." Prvi poslanik je Nuh alayhi salam, a posljednji vjerovjesnik je Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aludirajući na poslanika Nuha, znači aludirajući da je Adam alejhi selam da je vjerovjesnik, da nije poslanik. I onda je spomenuo ajet i ono sa čim je završio pisa da mu sallallahu alejhi ve sellem usmilio ovu poslanicu, jeste da je ukazao na to, da je ukazao na jednu veliku stvar, a to je da svi poslanici da su došli sa jednim pozivom, a to je pozivanje u temhid, i da su pozivali da se ljudi klone taguta. Znači ovo želim da obratite pažnju na ovo. Znači ovdje pisac završava u svoju poslanicu aludirajući na to da su svi ljudi, da su svi poslanici poslani kako bi ljude pozivali, kako bi ljude pozivali u temhid i kako bi ljudima govorili da se klone, kako bi ljudima govorili, upozoravali i kako bi im govorili da se klone taguta. I svi poslanici su došli sa istim vjerovanjem, s tim što se njihov vjerozakon razlikovao. I ovdje je spomenuo dokaz gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهُ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Mi smo svakom ummetu, svakom narodu postali poslanika kojim je govorio šta? Allaha obožavajte i klonite se taguta. Znači to je nešto što su svi poslanici pozivali, a to je obožavanje Allaha tabaraka wa ta'ala, i druga stvar klonjenje taguta. I da kaže ovdje pisac: "Waftarada Allahu ala jami'il 'ibadi al-kufra bit-taghut wal-iman billah." I Allah dželle šanuhu učini obavezom svim robovima da zanijekaju taguta, a da vjeruju Allaha tabaraka wa ta'ala. I završio sa govorom o tome šta je tagut. Tagut je otprilike, da kažemo, prethodio našom govoru, a to je kada smo tumačili la ilaha illallah. Kada smo govorili da la ilaha illallah u stvari negacija i potvrda. Pa je pisac rekao prethodno u njegovom govoru da je govorio značenju la ilaha illallah, da je kaže nafijan jami'a ma yu'badu min dunillah, negirajući sve što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala i
potvrđivanje da sav ibadet pripada Allahu tebareku ve taala. Pa tako la ilaha illallah jeste negacija i potvrda. Negacija i odricanje od svega onoga što se obožava mimo Allaha tebareku ve taala i vjerovanje, odnosno usmjeravanje ibadeta jedino Allahu tebareku ve taala. Tagut, jedna od definicija taguta, jeste sve što se obožava mimo Allaha tebareku ve taala. Sve što se obožava mimo Allaha tebareke ve taala, to se zove tagut. Kullu ma ubida min dunillah fa huwa tagut. Sve što se obožava mimo Allaha tebareke ve taala, to je tagut. I kako bi čovjekova vjera bila ispravna, obaveza je negiranje tih taguta. I to je ono što sam rekao. Znači, ne može čovjek vjerovati u Allaha tebareke ve taala, a vjerovati da je put kršćana ili židova ispravan. Nego mora znati da je to neispravan put i da jedini put koji vodi jeste put, znači sa kojim, koji je Allah Đelešanu naredio, odnosno sa kojim je došao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I ovdje je pisat da mu se Allah Đelešanu smiluje, spomenuo govor Ibn Al-Qayyima, rahmatullahi alaihi, poznatog velikog islamskog učenjaka, koji umro 651. godine po Hidžri, velikom i najpoznatijem učeniku šejhu l-Islama Ibn Tejmije, rahmatullahi alaihi, koji je spomenuo definiciju taguta da kaže, قال ابن القيم رحمه الله تعالى كاش ابن القيم كاش معنى الطاغوت ما تجاوز به العبد حده من معبود او متبوع او مطاع كاش طاغوت يعني يزجكي يعني prelaženje granice znači طاغوت يزجكي يعني prelaženje granice međutim dok terminološki znači prelaženje kao što je došlo ovde u govoru ibn Kajima prelaženje granice kada je u pitanju ibadet slijedjenje ili pokornost. Znači, prelaženje granice u ibadetu, slijedženju ili pokornosti, znači, to je nešto što se zove tagut. To je nešto što se zove tagut. Pa šta znači prelaženje granice u ibadetu? Znači, kad neko pređe granice ibadeta, kao što smo govorili, znači, razne novotarije koje vode čovjeku u širk, kao što je dozivanje nekoga drugog mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, dozivanje ti drugih osoba, znači, to se zove tagut. Obožavanje kaburova, to se zove tagut. I tako dalje. Znači, to je tagut kada je u pitanju obožavanje. Kada je u pitanju slijedženje, jeste slijedženje određenih ljudi u griješenju. Znači, određeni ljudi kada pozivaju da se oni slijede, znači da se slijede u griješenju i, na primjer, kažu slijedi mene. Pusti šta je došlo u Koranu, šta je došlo u sunnetu. Znači, slijedi mene. Ja ono što ti ja kažem, to istina, znači, to je tagut. Isto tako kada je u pitanju pokornost. Znači, oni koji dozvoljavaju ono što Allah Đelešanu zabranio ili zabranio ono što Allah Đelešanu dozvolio, znači, to su, znači, oni se nazivaju tagutima. Oni se nazivaju tagutima. I onda poslije toga je završio, da mu se Allah Đelešanu smili, pisat sa govorom, gdje kaže وَتَّوَغِيْتُ كَثِيرٌ وَرْعُسُمْ خَمْسَ. Kaže, mnogo je taguta. Znači, mnogo je taguta, u smislu, mnogo je oni koji pozivaju u prelaženje granice, znači, bilo po pitanju ibadeta ili pokornosti ili slijedženja. Međutim, ono što je spomenuo ovdje, kaže, a najpoznatijih ili najbitnijih taguta jeste pet. Pa je ovdje spomenuo koji je to pet taguta. Pa kaže, Iblis, la'netullahi alayhi, prvi je Iblis, Allah ga proklao. Znači, onaj koji poziva u poslušnost sebi jeste Iblis, la'netullahi alayhi. I zato Allah Đelešanu na više mjesta u Kur'an, znači, nam govori o tome kako je Iblis nam neprijatelj, kako je šeitan neprijatelj i kako moramo da ga uzmemo kao neprijatelja. Da ga shvatimo i uzmemo kao neprijatelja. Međutim, kako će čovjek znati da mu je šeitan neprijatelj i kada mu je neprijatelj, u kojem momentu mu je neprijatelj, osim da ima znanje kod sebe iz Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa tako nećeš znati, jer ne možeš znati da li ti je, kada ti, ili da li ti je šeitan neprijatelj, osim ako poznaješ, ako imaš znanje kod sebe iz Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu, alaihi wa sallam. I zato kaže poznat islamski učenjak Ibn al-Džauzi, znači ne Ibn al-Qayyim, nego Ibn al-Qayyim al-Džauzije. Ovo je Ibn al-Džauzi, Jamaluddin Abu'l-Faraj. Znači bio prije Ibn al-Qayyima. Znači on kaže da shodno čovjekovom znanju biva šeitanovo šeitanovo vladanje čovjekom. Pa što je čovjekovo znanje veće, manja je mogućnost da šeitan sa njim nadvlada. A što je njegovo znanje manje, veća je mogućnost da nadvlada. Znači, mirilo je šta? Mirilo je znanje. I znači, to je bitna stvar što morate, što trebate da zapamtite, odnosno da znamo, a to je da znanjem
Znači, da li je nešto zabranjeno ili nije zabranjeno, ili kako šeitan prilazi u čovjeku, u kojem momentu, kada čovjek treba da se strpi, tako dalje. Znači, to možemo znati samo ako imamo kod sebe znanje iz Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim druga vrsta taguta koja kaže jeste men ubida wa huwa ra, a to je da onaj koji se obožava, a on je zadovoljan sa tim da se obožava. Znači, ljudi danas obožavaju Isa alaihi salam. Hoćemo li mi reći da je Isa alaihi salam tagut? Isa alaihi salam nije tagut, zato što nije zadovoljan sa tim. Oni koji obožavaju dobrog čovjeka, a taj čovjek nije pozivao da se on obožava, on nije tagut. Međutim, ono što su ljudi napravili, znači zove se tagutom od njihovih dijela. Međutim, osoba kao osoba, znači mogu obožavati neku osobu, a da ona nije tagut. Zašto? Zato što ona nije zadovoljna sa tim. Kao što kršćani, na primjer, obožavaju Isa alejhi selam. I zato je šejh ovdje spomenuo i naglasio, kaže ومن عبد وهو را, ko se obožava mimo Allaha tabaraka ve taala, on je sa tim zadovoljan. Zatim treća vrsta, ومن دعا الناس الى عباده نفسه, onaj koji poziva ljude da obožavaju njega. Kaže i četvrta vrsta, ومن ادعى شيئا من علم الغيب, ko tvrdi da poznaje nešto od gajba. Znači one osobe koje tvrde da poznaju nešto od gajba, znači to su ljudi, znači to su šeitani i taguti, znači od sihirbaza i drugi. I kaže peta stvar, znači koja je došla, da je tagut jeste ومن حكم بغير ما انزل الله, onaj koji sudi po nečemu drugom, a ne po onome što je Allah tabaraka wa ta'ala objavio. Znači ta se osoba zove tagut. Zato što smo rekli i spomenuli da je obaveza ljudi da sprovedu Allahu dželle šanuhu zakon na zemlji. Pa je obaveza svakog vladara da sprovede zakon, da Allahu tebareke ve taala zakon sprovede u praksu. Obaveza je isto tako nas da u svojim sporovima se vratimo Kur'anu i Sunnetu. I to je ono što želim opet ovdje da naglasim, a to je, cijene sestre, da muslimani, da mi kao pojedinci, kao džamati, kao skupine, u svojim međusobnim razilaženjima i sporovima, bilo da se radilo o dva muslimana ili da se radilo više, da smo obavezni da se vratimo Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato je zaista danas čudno, znači mnogi koji govore o tome kako treba da zavlada šarijat, međutim kada se oni pozovu da im šarijat zavlada ili ako se raziđemo sa njima u nekim stvarima, odbijaju šarijatski sud. I zato napominjem i kažem da je od tih stvari jeste kada se mi raziđemo u nekim stvarima, bilo da smo se razišli, na primjer, kako da podijelimo imetak, bilo da smo se razišli po pitanju kako da određenu stvar učinimo, u svim tim stvarima moramo da se vratimo u Kur'an i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato kaže uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ, i tako mi tvoj gospodara, oni neće vjerovati sve dok tebe ne uzmu za sudiju u svojim međusobnim sporovima. Pa se ovdje Allah tabarak wa ta'ala kune svojim zatom, svojim bićem, da nećemo biti vjernici sve dok ne budemo uzeli poslanika sallallahu alaihi wa sallam za sudiju u svojim međusobnim sporovima. Zatim druga stvar, ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِمْ حَرَجًا مِمَّا قَدَيْتَ, a zatim u svojim dušama ne nađu ništa, nikakvu tegobu radi poslanikove sallallahu alejhi ve sellem presude, wa yusallimu taslima, i treća stvar, dok se potpuno ne predaju. Pa zato pogledaj, Allah se smilovao, znači kolika je obaveza uzimanje Kur'ana i sunneta, koliko obaveza slijedjenje Kur'ana i sunneta i uzimanje Kur'ana i sunneta kao sudi u međusobnim sporovima. U ovom ajetu imamo tri stvari. Prvo je da se Allah dželle šanu kune svojim bićem da nećemo biti vjernici. Druga stvar, da je obaveza da ne nađemo u svojim prsima tegobu radi presude Kur'ana i sunnata. I treća stvar jeste da se potpuno predamo kada je u pitanju izvršenje te stvari. Odnosno onoga što od nas nalaže sud Kur'ana i sunnata. I ovo uistinu nisu, ove tri stvari nisu mala stvar. I zatim također, što ukazuje na obavezu negiranja svega što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, jesu riječi Allaha tabaraka wa ta'ala i sura Al-Baqara, 256. ajet, gdje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže, la ikraha fid din, kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, nema prisile u vjeri. Pravi put se jasno razlikuje od krivog. فَمَنْ يَكْفُرُ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ, pa kaže onaj ko zanijeće taguta, to jeste negira ovo što smo spomenuli, وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ, i povjeru Allaha, znači prvo negacija, onda potvrda, فَقَدْ اِسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا, on se uhvatio za najčvršće uže. Znači takva osoba se, znači ova ajet ukazuje na negaciju i potvrdu, znači shodno onome što smo sada rekli, shodno onome što smo govorili, kada smo govorili o la ilaha illallah, i onda je nakon ovog ajeta šejh rekao, wa hada ma'na la ilaha illallah, i ovo je značenje la ilaha illallah. To jeste potvrdio ono što je prethodilo govoru, da je la ilaha illallah negacija,
svega što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala i potvrda da sav ibadet pripada Allahu tabaraka wa ta'ala. I ovu svoju poslanicu, šehe da musallaha djelašanu usmile, završio sa hadisom poslanika sallallahu alaihi wa sallam, u kojem Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, wa fil hadith, i u hadisu je došlo, ra'su al-amri al-islam, glavna stvar je islam, wa amuduhu s-salah, a stub islama je namaz, wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah, a vrhunac islama jeste džihad, odnosno borba na Allahu wa tabarak wa ta'ala putu. Pa je pisao da mu se Allah dželle šanuhu usmiluje, znači ovu svoju kratku poslanicu, sa kojom smo se mi, hvala Allahu dželle šanuhu, družili, iz nje naučili, i ovu hvala Allahu dželle šanuhu protumačili je, završio sa ovim hadisom. Znači da nam aludira da je da glavna stvar u čovjekovom životu jeste islam, jeste njegova vjera. I da je stup tog islama obavljanje namaza. A da je vrhunac njegovog islama i njegove predanosti Allahu tabarak wa ta'ala džihad, odnosno borba na Allahu tabarak wa ta'ala, na Allahu tabarak wa ta'ala putu. I ovo je završio, znači poslanicu je pisao da mu se Allah dželešanu usmila, završio riječima Wallahu a'lam, a Allah najbolje zna, wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam, i neka salavati sana na poslanika sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu i njegove ashabe. Znači cijenije sestre, s ovim smo završili naš petodnevni seminar, odnosno naše druženje sa ovim kratkim dijelom, međutim, za koje možemo reći vrijednim dijelom iz kojeg smo naučili sigurno dosta toga. Međutim, ono što bi ja želio ovdje da spomenem na kraj, kao da kažem na kraju ovog komentara i na kraju ovog kratkog seminara, da kažem kao svršetak svega ovoga, jeste da vam dam nekoliko napomena. A to je Allah nam dao svako dobro. Ono što trebamo zahvaljivati Allahu tabaraka wa ta'ala jeste što nas je počastio s ovom vjerom. I najveća blagodat u našem životu jeste ova vjera. I to je ono što najviše treba da čuvamo. I Allah vam dao svako dobro. Ono što bi vam ja, tako da kažem, daću pravo sebi da dadem kao savjet, a to je da vodite računa o važnosti i obavezi traženja znanja. I ovo ovdje sada pogotovo podcrtavam, znači vama, ženama, jer vas napominjevam i kažem da su žene te koje grade ovo društvo. Žena je majka i žena je ta koja odgaja dijete. Ona je ta koja odgaja društvo. I zato smo govorili koliko puta da iza velike i poznati islamski učenjaka stoje njihove majke, koji su posticale na traženje znanja. I zato traži znanje prije svega kako bi bila majka koja će odgojiti generacije. Kako bi bila majka koja će odgojiti generacije. Zatim traži znanje kako bi bila žena koja će podučavati Allahu tabaraka wa ta'ala. Jer od prvih koji su povjerovali, prva osoba koja je povjerovala poslaniku alejhi salatu vesselam i koja ga je pomogla u ovoj vjeri je bila Hatidža radijallahu ta'ala anha. Prvi vjernik i prvi pomagač Allahu tabaraka wa ta'ala vjera je bila žena. I zato isto ga vidi i razmisli koliko je značenje toga, koliko se ova dava, odnosno koliko pozivanje i vraćanje Allahu tabaraka wa ta'ala treba da se gradi, koliko treba da bude na jednoj ženi. To jest koliko jedna žena treba da vidi obavezu, da vidi sebe, da vidi svoju obavezu u tome. I zato nemoj zapostaviti, odnosno nemoj zaboraviti, znači šta je došlo od vrijednosti traženja znanja kada su u pitanju žene. I kako su žene nekada tražile znanje i šta su žene nekada bile u društvu i koliko su imali ulogu. I zato vam napominjem na govor Ibn Šihaba Zuhrija, koji govori o vrijednosti znanja Aisha radijallahu ta'ala anha, kada kaže, kada bi se sakupilo znanje svih ljudi i znanje svih majki pravovjernih, to jeste kada bi na jednu stranu bilo, kada bi se sakupilo znanje svih ljudi i svih žena poslanika sallallahu alaihi wa sallam, la kanata Aisha tu awsa'uhum ilman. Aisha bi bila od onih koja najbolje poznaje vjeru. Aisha bi bila ona koja najbolje poznaje vjeru. Pa tako isto Ibn Hazm, rahmatullahi alaihi, kada je u svom, jednom od svojih dijela, kada je spominio mufti, odnosno one osobe koji su izdavale fetve za vrijeme među ashabima, znači od ashaba koji su bili prepoznatljivi po fetvi, prva osoba koju je spomenuo iz reda ashaba jeste bila Aisha radijallahu ta'ala anha. Žene su također imale veliku ulogu u prenošenju ove vjere, u prenošenju sunnata. Pa je tako Ibn Sa'ad u svom dijelu Tabakat spomenuo više od 700 žena. Imena više od 700 žena koje su prenosile ili od poslanika sallallahu alaihi wa sallam ili koje su prenosile od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato Allah ti dao svako dobro, vidi svoju ulogu u traženju znanja i u prenošenju ove vjere. Drugu stvar
koju bi želio spomenuti, sa kojom bi ovo sve završio, ovo naše druženje. A molim Allah tabarik wa ta'ala da ga primi od nas, da ga nađemo na vagi naših dobrih djela na sudnjem danu, da nas okoristi od ovoga što smo spomenuli i da bude dokaz za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu. A to je da napomenem sebe i vas na jednu stvar, na jednu činjenicu, a to je, cijene sestre, da ovaj dunjalu kratak. Da ovaj dunjalu kratak i da je puno kraći nego što mi mislimo. I da kao što je ovom našem seminaru došao kraj, da čisto tako našim životima doći kraj. I kao što je ovaj naš seminar brzo prošao, isto tako će naši životi brzo proći. I nijedna stvar u ovom našem kratkom dunjalučkom životu nije vrijedna da učinimo nešto sa čim Allah tabaraka wa ta'ala, sa čim Allah tabaraka wa ta'ala nije zadovoljan. Znači, nijedna stvar nije vrijedna da učinimo kako bi, ili da nijedna stvar nije vrijedna Allahu tabaraka wa ta'ala sadžbe. I neka naš ovaj dunjalu kratki bude da ga provedemo u činjenju stvari sa kojima je zadovoljan Allah tabaraka wa ta'ala. I neka ga, da ga provedemo, da žurimo, da tako kažem, i da se takmičimo, i da nastojimo da dođemo do onoga u čemu je Allah tabaraka wa ta'ala zadovoljstvo. I da se okitimo osobinama sa kojima je zadovoljan Allah tabaraka wa ta'ala. I ono što je došlo u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer živimo danas u vremenu kada se ljudi natječu, kada ljudi imaju, da kažem, te furke, kada su ljudske furke, njihovo natjecanje vezane za dunjaluk. I ko će ima šta od dunjaluka? Ko ima ovo, ko ima ovo? Znači, čitava ljudska briga je dunjaluk. Međutim, ahireta tu nigdje, znanja tu nigdje. I zato budite, Allah vam dao svako dobro, budite vjernice, budite muminke, kojima će glavna stvar u životu biti ahiret. Koje će znati da ovaj dunjaluk prolazan. Koja će glavna stvar biti da stekne, da uzme nasljedstvo koje ostavio poslanik sallallahu alaihi wa sallam. A to je znanje, to je sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I ovdje mi sada, da kažem na pamet, pada događaj kada je bila bitka na Hunainu. Kada su muslimani došli do velikog ratnog plijena. A ensarije su ashabi Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam koji su bili u Medini. Koji su dočekali i zaštitili Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. I dali utočište poslaniku i dali utočište muhađirima. Pa kad su s poslanikom sallallahu alaihi salam osvojili Meku. I kada su nastavili i došli do Huneina. I kada je došlo do velikog ratnog plijena. Poslanik sallallahu alaihi salam je dao ratni plijen onima koji su tek primili islam iz Mekije, kako bi pridobio njihova srca. Pa je to ensarijama, ashabima, ensarijama teško palo. Međutim, nije im teško palo radi metka, nego im je teško palo zato što se prepali da će Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam ostati u Mekiji, da se neće sa njima vratiti. I teško im je pala ta stvar što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam to dao, znači, onima koji su tek primili islam iz Mekije. I to je došlo do poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da je to ensarijama teško palo. I ovaj događaj zabilježio je Ibn Ishaq u svojoj siri. Od Ebu Sa'ida al-Hudrija. Pa je rekao ashabu koji se zvao Sa'd ibn Ubade da sakupi ensarije. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam došao ensarijama i obratio im se. I od stvari koje je rekao salavatullahi wa salamuhu alaihi ensarijama jeste da je rekao: o ensarije, zar vam nisam došao, bili ste u zabludi, pa vas je Allah sa mnom uputio. Zar vam nisam došao, pa vam je Allah Dželešanu to i to dao. Pa su oni rekli: Allahu poslaniće, šta da ti odgovorimo? Pa im je poslanik alaihi salatu wasalam iz svoje poniznosti rekao, kaže: vi meni recite ako hoćete. Došao si nam bez iđe išta, što bi mi rekli, pa smo ti mi pružili utočište. Pa od stvari koje im je rekao poslanik sallallahu alaihi wasalam, jeste da im je rekao: ja ma'šar al-ansar, od skupina ansarija. Kaže: ala tardavna an yadhhab an-nasu bil-sha'i wal-ba'ir wa tarji'una bi rasulillah. Kaže: o skupina ansarija, zar niste zadovoljni da ljudi idu sa ovcama i kravama, a da se vi vraćate sa svojim poslanikom? Jer je poslanik sallallahu alaihi wasallam se vratio sa njim u Medinu. Zar niste zadovoljni da ljudi idu sa ovcama i kravama i ono što su dobili od ratnog plijena, a da se vi vraćate sa svojim poslanikom? To jeste da imate svog poslanika i da imate društvo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam zaplakali i rekli: zadovoljni smo Allahovog poslanika. Pa se je poslanik sallallahu alaihi wa sallam vratio sa njim u Medinu. Pa ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam nisu imali vrednije stvari od toga da budu s poslanika alaihi salatu wa sallam i da daju svoje živote i svoje imetke za Allahovu tabaraka wa ta'ala vjeru. I zato ono što mi možemo učiniti
jeste da naša briga bude da naučimo ono na čemu je bio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i da damo svoje živote i da damo svoje imetke kako bi pomogli Allahu tebareke ve teala. Jer na taki način ćemo biti, je takva su bila srca ashab Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. Zato što oni nisu poznavali umora, niti su poznavali straha kada je u pitanju pomaganja Allahove vjere, kada je u pitanju pomaganja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato i mi treba takvi da budemo i da molimo Allaha tebareke ve teala da nas učini da budemo takvi. I zato kakva god iskušenja da nas zadesila kada je u pitanju pomaganja Allahove tebareke ve teala vjere ili radi Allahove dželle šanuhu vjere, znači mi ne znamo kakav ishod dolazi posle toga. I ono što ću vam spomenuti ovdje, što je spomenuo jedan islamski učenjak, jedna fina misao, a to da kaže, vi znate Marijam alejhi selam, kada je bila trudna, koga je nosila Isa alejhi selam, a nije znala koga nosi. Pa tada kada ga je nosila, govorila je, ja lejteni mitu qabla hada wa kuntu nasi mansija, da sam Bog do umrla prije ovoga i da sam bila zaboravljena. Zato što joj je teško pala potvora ljudi, kako to da bude trudna, a nema muža. Pa kaže jedan od islamskih učenjaka, pogledaj, ima u kakvom je bila iskušenju. Govorila je da Bog do umre, a kaže nije znala da u svojoj utrobi nosi poslanika. I zato nikad ne znaš iskušenje šta ti nosi od hajra. I zato molim Allaha tabaraka wa ta'ala da nas učini od onih koji će pomagati Allahu tabaraka wa ta'ala vjer, koji će sogledati na ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji će uložiti svoje imetke i svoje živote na putu pomaganja Allahu tabaraka wa ta'ala vjer. Molim Allaha tabaraka wa ta'ala da primi od nas ovo što smo se družili, što smo učili od Allahu tabaraka wa ta'ala vjer, i da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas na نسونيم دان وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وسلم وتسليم. أنا سلفي على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح.